Bosančić pa Lazović. Lazović ka Pečniku, evo lopte za Despotovića, Despotović 2-1. Da li to Despotović? Postiže Đorđe Despotović. Još jednom je Kavrić bio tamo u situaciji da zatrese mrežu, nije uspeo, ali je vrlo dobro reagovao Despotović. Ima da u duše dosta i sreće, lopta mu se praktično odbila na nogu, šutirao je precizno. I apsolutno nemoće novi situaciju.